i da pritisne sve vladajuće strukture u Srbiji, neminovna je činjenica da smo mi deo, najviše mi zasmeta kad dođe tako jednogodišnje, jedno, dve godine, i onda slušam u tokom izbornih kampanja kao lista za evropski Beograd, pa lista za Srbiju, evropsko, pa da li postoji lista za afrički Beograd? Mislim, dok li više s tim evropsko, Srbija je Evropa, uvijek je bila Evropa, ne možemo se toga ni otarasiti ni da hoćemo. Znači, neminovne su te, neminovni su integracijni procesi. Neminovni. To je realnost. Međutim, postoji strateško partnerstvo sa Rusijom koja nikada neće biti Evropska unija, ali će uvijek imati povećan status u Evropskoj uniji. Upravo zbog toga što je toliko bogata prirodnim resursima da će Evropska unija, bar jedno 200 do 250 godina po savremenim procenama, zavisiti evropska privreda od ruskih prirodnih resursa. Dakle, postoji strateško partnerstvo tradicionalno sa Rusijom i postoji ta neminovnost koja se zove Evropska unija, bili mi ili ne bili tamo. Međutim, postoji drugi deo sveta. 450 miliona tržište, latinoameričko tržište. Za Boga, ljudi, gde su ti srpski privrednici koji mogu tamo da uskuče sa bilo kojim proizvodom da nešto uradi? 450 miliona potencijalno tržište. A šta se radi? Selso Amorim je bio ovde, koliko je ostalo? Mislim s kojim ostalo? Jedan dan je ostalo. Na proputovanju. Da li je neko od mlađih struktura u Srbiji zapitao gospodina Jeremića šta smo uradili sa Brazilcima? Osim tih deklarativnih stvari da smo se... Pozatvarali smo ambasade, da smo već... Strahovito, pazite, pozatvarali smo ambasade. Znači, javno mnjenje treba da pritisne sve vladajuće strukture, da se Srbija otvori i ka drugim delovima sveta koji postoje, koji su vrlo atraktivni. I kao strateški partneri i kao nova tržišta. Ponavljam, 450 miliona, zamislite neki novi srpski proizvod ili neki brendi da ga jednostavno plasirate tamo pre Hrvata, pre Mađara, pre Čeha, pre Slovaka itd. A ne samo gledati u to evropsko ogledalo i lickati se u tom introspektivnom, beskrajnom procesu da bi se skupljali politički sistemi ovih, nazovi partija, to su sve anonimna društva varijabilnog kapitala koje se ponašaju kao partije, a u biti su kompanije. Dakle, tu se potpuno slažem sa vama. Brazil je već sada regionalna hegemonistička sila u Latinskoj Americi. I za 10 do 15 godina ja mislim da će strateško partnerstvo Indije, Kine, Brazila, takozvana briga sa Rusijom koja koketira, koja je poligama sad, poligamična je Rusija trenutno, i primjer poligamije naročito u trgovinskom smislu. To ja zovem trgovinska poligamija, svako hoće sa svakim, tratados de libre comercio, sporazumi u slobodnoj trgovini, koji su kao garant